Poštovani gledaoci, dobroveče. Iz Niša, glavnog grada jugoistočne Srbije. Ovo su slike dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao sa predsednikom italijanske regije Lombardija Atilijom Fontanom o mogućnostima za nove velike investicije koje se otvaraju u Srbiji. U vladi Srbije je potpisan ugovor sa Air Srbijom za 7 letova u narednih 5 godina sa Niškog aerodroma i 3 leta sa Kraljevačkog. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski istakla da je ovo veliki dan za Niš, pošto aerodrom Konstantin Veliki gravitira u oko 10 upravnih okruga, u kojima je oko 2 miliona stanovnika i 2 miliona potencijalnih putnika. U proteklih 10 godina u Srbiji je u rodno zasnovanom nasilju više od 300 žena izgubilo živote, a samo ove godine ih je ubijeno 27. Reprezentativni izbor 50 dela rodonačelnice Srpske moderne umetnosti Nadežde Petrović iz kolekcije 4 ustanova u Srbiji predstavljen na izložbi u paviljonu Niške tvrđave. Vreme sutra, oblačno, povremeno sa kišom. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa predsednikom italijanske regije Lombardija Atilijom Fontanom, sa kojim je razgovarao o jačanju ekonomske saradnje kao i saradnje u oblasti inovacija, s obzirom na to da je delegacija ove regije gost inovacionog foruma Sklapanje poslova radi inovacija. Vučić i Fontana su se saglasili da pozitivno iskustvo brojnih kompanija iz Lombardije, koje već posluju u našoj zemlji, predstavlja preporuku za novo ulaganje u projekte od obostranog interesa, saopštila je pres-služba predsednika Republike. Vučić je istakao da Srbija poseban značaj pridaje daljem unapređenju saradnje sa Lombardijom, imajući u vidu da je ona ekonomski najsnažnija regija Italije i da je važan privredni partner naše zemlje. On je dodao da intenziviranje kontakata sa Italijom na svim nivoima, a čiji je najveći zamah dala i poseta predsednice Saveta ministara Đorđe Meloni, ukazuje na međusobno poverenje i obostranu spremnost za dalje snaženje svestranih veza i saradnje Srbije i Italije. Sagovornici su razmenili mišljenja i o dodatnim mogućnostima za saradnju u okviru predstojećeg memoranduma o razumevanju između Republike Srbije i regiona Lombardija. U vladi Srbije potpisan je ugovor sa Air Srbijom sa 7 letova u narednih 5 godina sa Niškog aerodroma i 3 leta sa Kraljevačkog. Iz Niša će putnici moći do Istanbula, Ljubljane, Beograda, Kelna, Frankfurta i sezonski do Atine i Tifta. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski je istakla da je ovo veliki dan za Niš, pošto aerodrom Konstantin Veliki gravitira u oko 10 upravnih okruga u kojima je oko 2 miliona stanovnika i 2 miliona potencijalnih putnika. Vesić je rekao da je reč o ugovoru za subvencionisanje 10 linija koji je potpisan nakon raspisivanja državnog konkursa i da je reč o 3 leta iz Kraljeva i 7 iz Niša, od čega su po 2 sezonska. On je istakao da se iz Niša leti prema Frankfurtu, Ljubljani, Kelnu, Istanbulu i Beogradu tokom čitave sezone, a tokom letnje sezone prema Atini i Tiftu. Ovo je godina ekspanzije kada je u pitanju aviosaobraćaj u Srbiji. Mi ćemo između 10. i 12. decembra imati tačno 4 miliona putnika u Air Srbiji, a godinu očekujemo da se završi sa više od 4,1 miliona putnika u našoj nacionalnoj aviokompaniji, rekao je Vesić. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski je istakla da je ovo veliki dan za Niš, pošto aerodrom Konstantin Veliki gravitira u oko 10 upravnih okruga u kojima je oko 2 miliona stanovnika i 2 miliona potencijalnih putnika. Jako nam je važno da imamo ove letove. Na taj način promovišemo naše gradove, dovodimo nove investitore i povezujemo se sa gradovima u Evropi i dijasporom, rekla je Sotirovski. Navela je da punih 50 godina nije bilo direktne aviolinije između Niša i Beograda i da je to sada omogućeno zahvaljujući vladi i podršci Air Srbije. Ona je rekla da se Niški aerodrom polako približava brojci od pola
miliona putnika i da su ciljevi mnogo veći. Karte za te destinacije biće u redovnoj prodaji od danas, a putnici iz južne i zapadne Srbije sa aerodroma u Nišu i Kraljevu od 1. januara 2024. godine brže i jednostavnije će stizati do popularnih destinacija u regionu i širom Evrope. Sa aerodroma Konstantin Veliki u Nišu večeras je poleteo rekordni putnik na liniji Niš-Ljubljana. Brojkom od 422.256 putnika, Niški aerodrom Konstantin Veliki je premašio rekord postignut 2019. godine. Rekordni putnik Danica Mihajlović iz Svrljiga je dobila besplatnu kartu na liniji Niš-Ljubljana i prigodne poklone od rukovodstva aerodroma Air Srbije. I danas putujem iz Niša za Ljubljanu. Prvi put letim avionom i zaista mi je zadovoljstvo da ovo prvo iskustvo mogu da imam baš sa Air Srbija. Zahvalna sam za sve poklone, za karte. Poželjela bih da se otvore još puno linija za još neke destinacije koje možda trenutno nemamo i svima bih generalno poželjela sreću da imaju isto kao što ja imam danas. Danas je potpisan i ugovor za još 7 aviolinija iz Niša, a planovi su, kada je reč o Niškom aerodromu, vrlo ambiciozni. It's a great honor today that we could sign it and especially ove linije i za razliku od nekih prethodnih ugovora, ovi ugovori su na 4 godine, imaju tu validnost što zapravo daje sigurnost kako aerodromima koji posluju na jugu Srbije, tako i zapravo svim putnicima koji gravitiraju ka Niškom aerodromu da mogu da računaju na te linije u naredne 4 godine. Za današnji dan je vrlo važno upravo potpisivanje ugovora koji obećavaju još bolju narednu poslovnu godinu, ali i rekordni 422.256. putnik, čime je aerodrom nadmašio svoj pređašnji rekord, naglasio je direktor aerodroma Srbije Mihajlo Zdravković. To pokazuje da je aerodrom Konstantin Veliki na pravom putu, da ima potencijala i da ulaganja koje država sprovodi kroz vladu Republike Srbije i nadležno ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture jesu opravdane i da će tek njihovom celokupnom realizacijom doći do još boljeg i još, da kažemo, snažnijeg rasta. Verujemo da će i ostale kompanije, naši partneri koji lete sa aerodroma Konstantin Veliki u Nišu, pre svega i Ryanair i Wizz Air, dakle, prepoznati kao i Air Srbija i pojačati, da kažemo, mrežu svojih destinacija u budućnosti i našim putnicima pružiti još dodatne povoljnosti i mogućnosti. Ovakvi rezultati su veoma važni i za grad, posebno u situaciji u kojoj je vazdušni saobraćaj u čitavom svetu posle korone bio u krizi, a Niš je uspeo da obori rekord. Još jednom se dokazalo da je ona odluka iz 2018. godine da država preuzme Niški aerodrom bila opravdana. Ispratili smo sada 422.256 putnika i težimo ka tom milionitom putniku. Danas je veliki dan za grad Niš, s obzirom to da smo dobili sigurnost u letenju narednih 4+1 godine, dakle u 5 godina, 7 linija, od kojih 5 redovnih i 2 sezonske. Dakle, to je mogućnost da promovišemo grad, da pozivamo i dovodimo investitore, da smanjujemo nezaposlenost i naravno da se povezujemo sa dijasporom. To je naš cilj i na tome uspevamo zajedno sa Niškim aerodromom i verujem da će ova ulaganja u naš aerodrom koje država ulaže i za proširenje sutradan aerodromske piste, danas za proširenje zgrade terminala, da znači našem gradu i ovom delu Srbije. Mislim da je večerašnji događaj najbolji pokazatelj kakvu budućnost ima Niški aerodrom koji je premašio rekord ove godine, a pre toga rekord je premašio i Beogradski aerodrom. To je najbolji pokazatelj sadašnjih i trendova koje očekujemo u budućnosti, naglasio je Jiri Marek, direktor Air Srbije. U posljednjih 10 godina u Srbiji je od ruke nasilnika ubijeno preko 300 žena. Brže reagovanje institucija, nove izmene i dopune krivičnog zakonika, kao i uvođenje javnog registra sa podacima o nasilnicima, počiniocima femicida i o pedofilima, mogle bi biti neke od metoda smanjenja broja žrtava, rekla je u Nišu povodom kampanje Stop femicidu Nina Mitić, pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Opšte je poznato da je od početka godine od ruke nasilnika u Srbiji ubijeno 27 žena.
Podatke o tome Ministarstvo za ljudska i manjinska prava prikupilo je iz medija, što je nedopustivo, kaže Nina Mitić, pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Taj registar postoji. Dakle, Ministarstvo unutrašnjih poslova svakako vodi taj registar, ali on nije javan. I ne vidimo razloga, dakle, ako imaju zemlje koje su u našem okruženju javni registar, zašto ne bi imala i Srbije? To bi nam zaista dosta pomoglo, ohrabrilo na neki način i žene i prosto, naravno, ne možemo samo staviti fokus na žene, tu su svakako u toj grupi i muškarci, ali prosto nama podaci govore da su žene te koje su ugroženije. Deo javnosti ocenjuje da ne treba prstom upirati u počinioce nasilja, dok drugi deo smatra suprotno, da društvo mora znati prave statističke podatke. U onom momentu kad se prijavi nasilje, potrebno je, policija može da zadrži 48 sati nasilnika. Nakon toga tužilaštvo određuje zadržavanje ili pušta, dakle, ono koje je izvršio nasilje na slobodu da se brani sa slobode. U većini slučajeva puštaju da se brane sa slobode. To je ogroman problem i za samu žrtvu, to može da se desi i utiče na svedoke. Prosto tražimo ubrzavanje procedure i pooštravanje mera. Grad Niš je osnivački akt o formiranju sigurne kuće u Nišu doneo 2011. godine. Veliki broj žena koje traže podršku i zaštitu u našoj regionalnoj sigurnoj kući su žene romske nacionalne manjine i to kao posledica maloletničkih brakova. Negde se istraživanje i podaci koji su se vodili ukazuju na to da upravo to prisilni brakovi ili ti brakovi koji su ugovoreni sutra dovode do i nasilja u porodicama i dolazi do sukoba u samim porodicama. U sigurnoj kući u Nišu tokom godine boravi 45 žena, isto toliki broj dece. Ono što naša statistika pokazuje je da sada sve mlađe žene prijavljuju nasilje. Takođe, ono što ove godine ja primećim u našoj statistici je to da smo više na smeštu imali žene iz ruralnih sredina, što ranije nije bio slučaj, što znači negde i pokazuje da smo dosta radili na prevenciji, da je to jako važno, da smo negde doprli i do žena u ruralnim sredinama. U okviru 16. dana aktivizma protiv nasilja, grad Niš svake godine na tu temu organizuje okrugle stolove, tribine i performanse, kako bi podigao svest zajednice da o nasilju ne smemo ćutati, već da takvu pojavu moramo prijaviti. Grad Niš čini sve da žene prekvalifikacijom po njihovom izlasku iz regionalne sigurne kuće budu ekonomski nezavisne kako bi samostalno mogle da nastave život. Nasilnici obično nastaju u porodicama gde postoji takav model ponašanja, pa bi preventivni rad sa njima i njihovo uključivanje u tribine i panel diskusije takođe doprinelo promeni njihovog ponašanja, poručuju stručnjaci. Posle tromesečne pauze ponovo je otvorena Angor Prometova ambulanta u ulici Branka Radičevića. Prethodni period iskorišćen je za renoviranje objekta i sada svi pacijenti koji ovde imaju zdravstvene kartone mogu ponovo da se leče na staroj adresi. Inače, ovo je prvi put da se ova ambulanta renovira od svog otvaranja 1974. godine. Poslednje tri godine ambulanta Angropromet u ulici Branka Radičevića u Nišu radila je kao COVID ambulanta. Sada se ponovo vratila svojoj prvobitnoj nameni i funkcioniše kao ambulanta primarne zdravstvene zaštite. Od avgusta je ova zdravstvena stanica medicine rada bila zatvorena jer se renovirala prvi put od osnivanja 1974. godine. Tako da smo mi posle trogodišnjeg perioda COVID ambulante počeli sa renoviranjem, ambulante koje je krenulo negde sada krajem leta, početkom jeseni i uspeli smo iz naših sopstvenih sredstava i sopstvenim snagama da renoviramo ambulantu koju možete i da vidite sad kako izgleda. Počeli smo da radimo u novim uslovima, u renoviranoj ambulanti od juče, tako da je ovo sad jedan način da pozovemo sve naše pacijente koji su navikli da se leče kod nas, u ambulanti građevinare, jer smo mi privremeno bili izmešteni, zajedno sa ambulantom građevinara smo činili jednu celinu. U ambulanti je renovirano gotovo sve, od zamene i popravke stolarije preko instalacija do krečenja.
Mislim da smo sada stekli sve uslove da pacijenti nam se ponovo vrate, čak i oni koji su jedno vreme otišli možda u neke druge ambulante iz različitih razloga, a navikli su na nas, dobrodošli su, neka se vrate ponovo ovde i mi smo tu da ih prihvatimo i da nastavimo sa kvalitetnim odnosom u smislu prijema pacijenata, lečenja i upućivanja na, ako treba, dalju dijagnostiku. U renoviranoj zdravstvenoj stanici Niške medicine rada leči se oko 6.000 građana. Reprezentativni izbor 50 dela rodonačelnice srpske moderne umetnosti Nadežde Petrović iz kolekcije četiri ustanove u Srbiji predstavljen je na izložbi Nadežda Petrović Modernost i nacija u paviljonu Niške tvrđave. Postavka Nadežda Petrović Modernost i nacija obuhvata reprezentativni izbor 50 dela rodonačelnice srpske moderne umetnosti iz kolekcije četiri ustanove Narodnog muzeja Srbije Umetničke galerije Nadežda Petrović Čačak, spomen zbirke Pavla Beljanskog i galerije Matice Srpske u Novom Sadu. Izložba na celovit i sveobuhvatan način daje uvid u razvoj i likovno stvaralaštvo Nadežde Petrović od njenih najranijih minhenskih dana do parijskog i ratnog perioda. Znači, mi smo na ovaj način zaokružili Nadeždin put 150 godina od rođenja, odnosno zaokružili smo njen veličanstveni opus koji počinje sa, da kažemo, njenom školovanjem u Minhenu i zatim prati njen kompletan razvojni put i kroz 50 izloženih dela u ovom prilikom predstavljamo njen celokupan opus, predstavljamo najznačajnija njena dela u jednom predivnom ambijentu ovde u Nišu. Široj javnosti poznata i kao jedan od osnivača kola srpskih sestara. Ratna bolničarka, jedina žena na srpskoj novčanici, istaknuta srpska umetnica, bavila se likovnom kritikom, pedagoškim radom i u istoriji ostavila trag kao društveno angažovana žena. Provocirala je svojom umetnošću i smelošću, avangardnim pristupom, feminističkim stavovima, a humanost i patriotizam iskazala je kao ratna bolničarka u Balkanskim i Velikom ratu. Ovo je i prilika da publika slikarku upozna i kao prvu srpsku fotografkinju. Autori izložbe su profesor dr. Lidija Merenik i profesor dr. Igor Borozan, redovni profesor i Filozofskog fakulteta u Beogradu. Izložba će za javnost biti otvorena do 5. januara i ne možemo da ne pomenemo i dragocen doprinos Nadežde Petrović razvoju kulture i umetnosti jugu Srbije i da se podsjetimo naravno da je ona davne 1905. godine osnovala u Sićevu, nedaleko od Niša, prvu jugoslovensku umetničku koloniju, preteču današnje likovne kolonije Sićevo. Ime Nadežde Petrović vezano je za početak likovne kolonije Sićevo. Davne 1905. u Sićevu je, uz veliko zalaganje tada mlada umetnica, osnovana prva jugoslovenska umetnička kolonija, preteča današnje Sićevačke kolonije. Izložba Nadežda Petrović, Modernost i nacija priređuje se uz podršku grada Niša i Ministarstva kulture. Drugi dan susreta profesionalnih pozorišta lutaka Srbije u Nišu obeležit će nastupi malog pozorišta Duško Radović iz Beograda, pozorišta lutaka Pinokio iz Beograda i domaćina lutkarskog pozorišta iz Niša. Predstava Per Gint u Kraljevstvu trolova malog pozorišta Duško Radović iz Beograda otvorila je drugi takmičarski dan ovogodišnjih 54. susreta profesionalnih pozorišta lutaka Srbije. Ovo je priča o odgovornosti, odrastanju, smehu, spavanju i igri i najvažnijem pitanju od svih zašto ne večeram u čokoladu. Reakcija najmlađe publike na ovaj komad dovoljno govori. Drugog dana festivala izvedeni su i komadi Malčić Palčić pozorišta lutaka Pinokio iz Beograda i Nedostajanje pozorišta lutaka Niš. Tokom četiri festivalska dana publika će moći da pogleda najbolja domaća lutkarska ostvarenja u jednoj sezoni, a učestvuju pozorište iz Subotice, Novog Sada, Zrenjanina, Beograda, Kragujevca i Niša.
Program se odvija na sceni Narodnog pozorišta zbog radova na sistemu za grejanje i hlađenje u pozorištu lutaka koji su u toku. Festival se organizuje pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i grada Niša. Vreme sutra oblačno, povremeno s kišom, vetar slab do umeren, istočni i severoistočni, najniža temperatura oko 2, a najviša oko 7 stepeni. I za kraj pogledajmo još jedan pregled najvažnijih vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao sa predsednikom italijanske regije Lombardija Atilijom Fontanom o mogućnostima za nove velike investicije koje se otvaraju u Srbiji. U vladi Srbije je potpisan ugovor sa Air Srbijom za 7 letova u narednih 5 godina sa Niškog aerodroma i 3 leta sa Kraljevačkog. Gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski istakla da je ovo veliki dan za Niš, pošto aerodrom Konstantin Veliki gravitira u oko 10 upravnih okruga, u kojima je oko 2 miliona stanovnika i 2 miliona potencijalnih putnika. U proteklih 10 godina u Srbiji je u rodno zasnovanom nasilju više od 300 žena izgubilo živote, a samo ove godine ih je ubijeno 27. Reprezentativni izbor 50 dela rodonačelnice Srpske moderne umetnosti Nadežde Petrović iz kolekcije 4 ustanova u Srbiji predstavljen na izložbi u paviljonu Niške tvrđave. Vreme sutra, oblačno, povremeno sa kišom. Pratili ste slike dana televizije Belami, ostanite uz nas. Prijetno večer.